Poslije duže vremena u Trebinjskoj skupštini mogla se čuti burna rasprava, a odbornici opozicije kritikovali su izvještaj o izvršenju budžeta u prvih pola godine i odluku da se uzme još 3,5 miliona maraka kredita. Opozicija zamjera vlasti što je realizovano svega oko 10% planiranih kapitalnih investicija u ovoj godini i što su povećana izdvajanja za bruto plate zaposlenim u administraciji. Ostvarenje budžeta samo 36%, da ove kapitalni, odnosno značajna sredstva koja su bila planirana za obezbjeđenje prihoda, to je prodaja ovih objekata u iznosu od više od 3 miliona maraka nije realizovana, da su prihodi od imovine također veoma podcijenjeni, a sa druge strane, znači, posmatrali smo realizaciju za 6 mjeseci sa godišnjim bilansom tako da su reperni bili procenti od 50%. Vidjeli ste da su probijeni troškovi plata čak više od 200.000 maraka. Sve piše u odluci o kreditnom zaduženju, znači imamo 1.700.000 maraka pokrivanja deficita budžeta i budžetskih korisnika, a ostalo idemo izradnju projekata i rješavanje infrastrukturnih problema na području grada. S tim da napomenem da su naravno ova sredstva neće biti oprihodovana sa u ovoj godini, nešto će u ovoj godini što se može, a nešto u idućoj. I mislimo da ovi projekti infrastrukturni za koje smo se opredijelili su jesu prioritet građana. Protiv uzimanja kredita glasali su i 3 odbornike NDP-a, pa je nakon sjednice ostalo otvoreno pitanje da li se raspala skupštinska većina i da li je NDP prešao u opoziciju. Mislim da se nije se raspala i nismo o tome razgovarali. Mi smo jasno gospodinu gradonačelniku stavili do znanja da imat ćemo svoj prijedlog i da se ne slažemo s ovim dijelom prijedloga. Mislim da je to i kvalitet demokratije da možemo i onim s onim ljudima koji sarađujemo da kažemo da ne želimo da glasamo za ove prijedloge jer ne smatramo ih dobro. Nemam pojma, ali to morate pitati ove koji su bili većini do sad. Da li prosti noćni nešto rade, ja nemam pojma, ali evo, to nije pitanje na koje ja mogu odgovoriti. Odbornici su usvojili izvještaj o izvršenju gradskog budžeta u prvih 6 mjeseci, a odbacili izvještaj o stanju bezbjednosti na području Trebinja. Nakon 5. tačke sjednica je prekinuta i bit će nastavljena u ponedjeljak, kada će se i definitivno znati da li skupštinsku većinu čini 18 ili 15 odbornika.